Poštovani putnici, približavamo se Sarajevskom aerodromu. Ladies and gentlemen, we are approaching Sarajevo Airport. Ja sam pilot u avionu koji redovno slijeće na Sarajevski aerodrom. Znam da je Sarajevo grad stiješnjen planinama u kotlini dugoj 12, a široko je od 1,5 do 3 km. Nažalost, ja ga i ne vidim, osim iz zraka. Naime, uvijek se u njemu nađem samo kad sam u prolazu. Čuli ste pilota. Sada se javlja autor. Ovim filmom ćemo vam prikazati jedan grad kroz 30 različitih zanimanja. Da čujemo šta nam ima o Sarajevu reći meteorolog. Srednja godišnja temperatura iznosi 9,7 stepeni Celzijusa. Tokom godine ima 1756 sunčanih sati. U stvari 74 vedra. I 128 oblačnih dana, odnosno kišnih. Snijeg na planinama godišnje prosječno pada 111 dana. Za sutra predviđamo... Hvala, neće biti potrebno. Molim. Neka nam svoje viđenje Sarajeva da geograf. Sarajevo se nalazi na 518 metara nadmorske visine. Kroz grad protiče rijeka Miljacka. Samo središte, odnosno geofizički centar Jugoslavije, nalazi se 20 km zapadno u Rakovici, tačnije u selu Vrela. Kako vidi Sarajevo arheolog? Prošlo je više od 500 godina kako se prvi put pominje u turskom zapisu Saraj Ovasi. Početak je to grada Sarajeva. Ali on vuče svoj korijen još od neolitskog naselja u Butmiru. Sarajevska je dolina mamila čovjeka da se nastani u njoj još 2400 godina prije nove ere. U ovom istom Sarajevskom zemaljskom muzeju čuva se i prekrasni srednjovjekovni kodeks poznat pod imenom Sarajevska Hagada, svakako najčuveniji hebrejski iluminirani rukopis. Hagada je nastala u Španiji ili njenom susjedstvu ubrzo poslije 1350. godine. Kroz stoljeća u Sarajevu, kapiji istoka i vratima zapada, potvrđuje se zajedništvo različitih kultura i vjera. U složnoj zajednici tu žive muslimani, Srbi, Hrvati, Jevreji i drugi narodi. To svjedoče i sakralni objekti smješteni na malom prostoru, gotovo jedan do drugog. Jevrejski hram podignut je početkom 19. vijeka. Katolička katedrala, dovršena 1889. godine, jedan je od prvih većih objekata evropskog tipa u Sarajevu.
Stara pravoslavna crkva, po legendi sagradio ju je Andrija, brat čuvenog junaka iz narodnih pjesama, Kraljevića Marka. Rijetko se može naći grad prema kojem je prošlost bila tako darežljiva kao što je to slučaj sa Sarajevom. Obilježje jednog dalekog vremena su nadgrobni spomenici Stećci. U 10 sarajevskih opština nalazi se na preko 200 mjesta blizu 5000 Stećaka. Za kratki odmor, muzičar nam poručuje da svako ko ovamo dođe mora čuti Sevdalinku, najdivniju pjesmu balkanskih polja. A kako Sarajevo vidi statističar? Sarajevo je po broju stanovnika četvrti jugoslovenski grad, smješten na oko 2000 kvadratnih kilometara. 1879. godine grad je imao oko 22.000 stanovnika. 1910. 52.000. 1918. 59.000. 1921. 60.000. 1925. 64.000. 1931. 78.000. 1941. 92.000. 1971. 292.000. A danas oko 450.000. Sarajevo je grad mladih. Gotovo polovina stanovništva mlađa je od 30 godina. Preko 100.000 Sarajlija ide u škole. U 45 osnovnih škola ide 44.000 učenika. 21 srednju školu pohađa 28.000, a preko 30.000 studenata polazi na 23 fakulteta. U gradu ima oko 70.000 automobila, a godišnje nam stigne oko 500.000 turista, od čega je gotovo svaki drugi stranac. Ja
prozivam radioreditelja. Preporučujem da gledalcima pokažete Bosansku sobu u Sarajevskom zemaljskom muzeju, a ja ću vam uz muziku pustiti dio jednog radio predavanja. Stara bosanska stambena arhitektura pripada orijentalnom tipu porodične kuće. Ovdje svi stambeni prostori čine zatvorenu funkcionalnu cjelinu u kojoj se razlikuju dva arhitektonska ansambla, muški i ženski dio objekta. Televizijski reditelj ima svoje viđenje. Žao mi je što ovu emisiju ne snimam u Skenderiji, u prekrasnoj dvorani koja prima 4200 gledalaca. Ali odlučio sam se da iskoristim... Kamera 2, pripremi kadar. Da iskoristim ovaj prekrasan sunčani dan. Rez! Kako Sarajevo prikazuje filmski reditelj? Za one koji ne poznaju Sarajevo, najomiljenije je tema ubistvo Ferdinanda. Gavrilo Princip, pripadnik Mlade Bosne, izvršio je 28. juna 1914. atentat na austrougarskog prestolonasljednika Franju Ferdinanda, fanatičnog vojnika i protivnika ideje jugoslovenstva. To je bio neposredan povod za početak Prvog svjetskog rata. Nastavlja istoričar. 27 godina kasnije, 15. aprila 1941. ušle su njemačke okupatorske trupe u Sarajevo. Ali već 27. jula iste godine odjekuju prvi pucnji partizanskih pušaka. 4 godine kasnije ta će oslobodilačka borba pod vodstvom Komunističke partije Jugoslavije i Tita dovesti sve narode Jugoslavije do slobode i nove države. Riječ dajemo predsjedniku grada. Nažalost, svaki osmi Sarajlija nije dočekao slobodu u kojoj sada živimo. Preko 9000 naših građana pali su tokom rata kao žrtve fašističkog terora. Teško zaboravljamo rane, ali uporno gradimo ljepšu budućnost. Što kažu kompozitor i pjevačica zabavne muzike? Sarajevo, jednom kada je luda sreća tražila po svijetu spas, otkrila je Sarajevo i u njemu zajedno sve. Kad se nađu gradi ljudi, lutanju je mome kraj. Od sada je Sarajevo lude sreće zavičaj. Niko
nikad neće znati po čemu smo isti soj. Al ko gluda sreća prati, sigurno je neko. Sada vas prepuštam vožnji u taksiju po jednom od novijih dijelova grada. Nema problema. Iz mog taksija ga najbolje možete vidjeti. Posljednjih 20 godina izgrađeno je oko 80.000 stanova. Orijentaciono to vam je nešto više od oko 3.000 stanova godišnje. Skupo vam je, žao mi je. Onda bi bilo bolje da ste krenuli tramvajem. Znači, riječ ima vozač tramvaja. Pa 1. januara 1885. počeo je saobraćaj tramvaj s konjskom vučom. A 10 godina kasnije, kad je proradila električna centrala, električni tramvaj. Novine su tada pisale. Jedan je vagon vozio od jutra do mraka neprekidno. Na velje zadovoljstvo i čudo publike koja se hrpimice vozila. Kako gleda željezničar svoje Sarajevo? Naš je grad uključen u redovni željeznički saobraćaj 1882. Hroničar tadašnjeg Sarajevskog lista zabilježio je sljedeće. Sarajevska željeznica će se otvoriti 4. oktobra. Toga dana poći će voz iz Sarajeva za Zenicu, a otalen Amo. Da će poslije toga biti svečani ručak. Dakle, prevozimo putnike punih 101 godinu. Sarajevo je muzej pod otvorenim nebom. Zato da vidimo što kaže o prošlosti ovoga grada arhitekt. Na izlazu iz grada prema istoku, Miljacka je premoštena kozijom čuprijom, jednim od najljepših mostova iz turskog doba u Bosni i Hercegovini. Sagrađena je u 16. vijeku, a duga je 42 metra. Ima još divnih mostova, kao što je Rimski most. Masarykov most. Latinska čuprija, današnji Principov most. Čumurija most. Žerajića most. Šeher Čehajin most i drugi. U ovom kratkom vremenu treba spomenuti džamije.
Gazi Husrev Begova džamija, sagrađena 1530. predstavlja najveći sakralni objekt islamske arhitekture na Balkanskom poluostrvu. Zrelo dijelo osmanlijskog klasičnog stila. Ujedno to je i prva džamija na svijetu koja je dobila električnu rasvjetu krajem prošlog vijeka. Od 70-ak sarajevskih džamija, Gazi Husrev Begova džamija je jedna od najznačajnijih. Careva džamija je obnovljena u 16. vijeku. Polovinom istoga vijeka sagrađena je i Baščaršijska džamija. Spomenimo i stare kule kao što je Sahat kula, četvrtasta kula visoka 30 metara, stara preko 4 vijeka. Prije nešto više od 100 godina uzidan je sadašnji sat, načinjen u Londonu. Višegradska kapija s tri kule nekadašnji je ulaz u grad s istoka. I dok lutamo čuvenom Baščaršijom, jedno pitanje. Znate li šta je sazlija? Sazlija je pjevač uz instrument star 3000 godina. Još i danas se pjevaju i sviraju narodne pjesme stare po 200-300 godina. Sarajevo, divno mjesto, divno Eto sada jednog zanatlije, takozvanog kazandžije. Pa da vam kažem, izrađivanje kazana ili kotlića. Posao je koji prelazi s oca na djecu, s pokoljenja na pokoljenje. Taj stari zanat vuče svoj korijen još iz doba Turaka. A sada u ime gurmana svijeta zamolimo za riječ kuhara. Preporučujem burek, zeljanicu, hadžijski ćevap, kadum butiće i bamije. A za glavno jelo izvolite Begova čorba, Višegradska čorba, bosanski lonac, to vam je naše tipično jelo od više vrsta mesa i povrća, pirjano u zemljanom loncu. Elbasan tava, sogan dolma, dolma paprike, punjeni paradajz, japrak sarma, šišćevap, begovi kolačići, romanijski ćevap
i Saltanet Tava. Kao slastičar nudim kolače. Ovdje ih zovemo jela od šećera. Najpoznatiji su baklava, tufahija, ružica, kadajf, hurmašice i tatlija. Vina nećemo spominjati, ali hoćemo česme na kojima se kao i nekada može ugasiti žeđ. Sačuvalo ih se 20, a u 16. vijeku, kada je grad dobio prvi vodovod, bilo ih je ravno 156. Jedna od karakteristika Sarajeva su mnogobrojna muslimanska groblja rasuta po padinama okolnih bregova. Muslimanski grobovi nišani kao da su rasli zajedno s travom. Blago oblikovani nadgrobni kamenovi bjelkasti su poput šećera. Tako privlačni ušuljali su se i u umjetnička djela. Čujmo kritičarku likovne umjetnosti. Slikar Mersad Berber sarajevske teme u svom opusu povezao sa reminiscencijama na islamsku i vizantijsku umjetnost, na Velaskeza i Klimta. I to mu je donijelo prve nagrade na svjetskim umjetničkim smotrama, od Bijenala u Aleksandriji, Sao Paulu, Krakovu, Firenci, Rijeci, Tokiju, do Trijenala u New Delhiju. Nastupa glumica. Priroda je čovjeku dala jedan jezik, a dva uha, da bi dva put više slušao nego govorio. Zato uz ovu baletnu muziku zavirite u naše narodno pozorište. Imamo operu, balet, i dramu. Imali smo tu čast da nam je prve 4 godine bio upravnik veliki jugoslovenski komediograf Branislav Nušić. Postoje i druga pozorišta, Kamerni teatar 55, Pozorište mladih i Pozorište lutaka. Kad se spusti sumrak, grad živi drugi život. Šta nam kažu predstavnici studenata? Naša sreća je u našim godinama. Ali kao valjda svagdje u svijetu, kad smo slobodni, uživamo u roku. Odmorimo uši, uživajmo očima. Riječ ima sportista. Zdrav duh u zdravom tijelu, još su naši stari rekli. Sarajevo to potvrđuje sa 3 snježne planinske ljepotice, a to su Igman, Jahorina i Bjelašnica, i sa 163 novo sagrađena objekta za 14. zimske olimpijske igre. Sarajevsku bijelu olimpijadu posredstvom televizije dnevno će pratiti oko 2,5 milijarde ljudi. Tako će taj značajan događaj, za koji se Sarajevo spremalo pažljivo kao za neki veliki ispit, gledati širom svijeta preko polovine stanovnika kugle zemaljske. Odabrali smo i jednog turistu. Knjige pišu, ovdje su se zaustavili istok i zapad. I tačno je to. Zavolio sam ovaj grad i ove ljude. Uzbudljiva je vožnja uz Pinjačom na Trebević, prirodno zaleđe Sarajeva, pluća grada. Posebno mi se svidjela Iliđa, s mirnim hotelima i termalnim banjama. Ona je poznata još iz rimskog perioda.
i kažu da je Iliđa u okviru rimske civilizacije živjela prva 4 vijeka naše ere. I još nešto. Rekli su mi, turista je privremeno besposlena osoba koja dobrovoljno posjećuje neko mjesto izvan svog prebivališta s ciljem da iskusi promjene. Razgledajući Sarajevo, ja sam doživio te promjene. Tako su se izredali svi koje smo predvidjeli. Promjene u Sarajevu su tako nagle da ovaj film od časa kada je sniman do časa kada je završen već kasni. Približavamo se kraju jer svaki početak ima i svoj konac. Samo podsjećam vas, stručnjaci kažu da bi se snimilo sve ono što čovjek samo u toku jednog dana gleda i vidi, bila bi potrebna filmska traka dugačka 20 kilometara. Nismo vam prikazali još mnogo toga, ali treba i vama dati priliku. Najbolje je da dođete, pa da se i od vas čuje da li ste zavoljeli Sarajevo. Evo prave osobe u pravi čas. Je li teška torba? Teška. A škola? Tako, tako. Kako ti se čini Sarajevo? Za mene je to najljepši grad na svijetu. Na mlađima svijet ostaje. I na najmlađima. A ti, Malecka, što kažeš ti? Sarajevo. Sarajevo. Imaš pravo, dušo. Dovoljna je samo ta jedna jedina riječ. Sarajevo. Jednom, kada je luda sreća tražila po svijetu spas, otkrila je Sarajevo i u njemu zajedno sve nas. Voli Sarajevo. Kad se nađu gradi ljudi, lutanju je mome kraj. Od sada je Sarajevo lude sreće zavičaj. Sarajevo. Niko nikad neće znati po čemu smo isti soj. Al kog luda sreća prati, sigurno je neko moj. Sarajevo.